Goste su dočekali Stelian Balan, zamjenik predsjednika Skupštine opštine Kovačica, Marijana Meliš, pomoćnica predsjednika opštine Kovačica, Janko Kolarik, predsjednik Saveta mesne zajednice i predsjednik mesnog odbora Matice Slovačke, u ime Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine Zlatko Šimak, lokalni ombudsman, kao i Marija Galasova, direktorka osnovne škole Maršal Tito u Padini. Ambasador Rosoha i treći sekretar Konček su najpre u Evangelističkoj crkvi u Padini imali susret sa sveštenikom Janom Cickom, u etnodomu su pogledali izložbu oslikanih tanjira Udruženja žena Padina, a o izložbi je gostima govorila etnolog Zdenka Opšust. U osnovnoj školi su im domaćini predstavili školu i ogranak opštinske biblioteke Kovačica u Padini. U mesnoj zajednici gostima je u svečanoj sali priređen efektan kulturno-umetnički program, a od domaćina obratili su se Janko Kolarik, Marijana Meliš, zatim banatski senior Evangelističke crkve u Vojvodini Slađan Daniel Srdić i njegova ekscelencija ambasador Slovačke u Srbiji Fedor Rosoha. Usledio je neformalni radni sastanak sa predsjednicima ili predstavnicima Udruženja građana. U Domu kulture su se gosti sreli sa direktorkom Doma kulture Mihal Babinka Aničko Melšejk, zatim su posjetili porodicu Petraš i njihov etnodom i atelje i kuću naivnog slikara Jana Bačura. Domaćini su goste na kraju posjete Padini pozvali u lovačko društvo Zec na ručak. O posjeti ambasadora Slovačke Padini su izjave za medije dali Marijana Meliš, pomoćnica predsjednika opštine Kovačica, kao i Janko Kolarik, predsjednik Saveta mesne zajednice u Padini. Danas smo bili počastovani posjetom ambasadora Slovačke u Padini. Dočekalo ga je dosta udruženja. Prezentovali smo na njihov rad, njihovu delatnost. Vidim da je ambasador prijatno iznenađen time što je video i u razgovoru sa njim obećao je još bolju saradnju sa ambasadom i to što je u razgovoru sa udruženjima istaknuto je da je problem Doma kulture za nas gorući i obećao nam je svaku moguću pomoć Republike Slovačke u tome. Veliko mi je zadovoljstvo što smo danas u Padini mogli da dočekamo i da ugostimo ambasadora Slovačke Republike u Srbiji, gospodina Rosoku. Znači, on se upoznao sa životom žitelja Padine, upoznao se sa udruženjima i svim tim što je bitno za Padinu. Ovo je njegov prvi dolazak u Padini, prvi put je u Padini. Po mome mišljenju, znači, on je čovjek bio zadovoljen i verujem da neće ovo biti prvi put, da će on češće dolaziti u Padinu, pošto se upoznao, pošto je čuo od mnogo ljudi o načinu života, o našim precima, o sadašnjosti i mislim da već 11. septembra će doći na izložbu slika, na Svečanu akademiju i na promociju knjige koju imamo tu subotu 11. septembra. Ja mislim da je sve u redu proteklo. Ljudi su rekli ambasadoru to što ih čini srećnim, ali i to što ih možda tišti i što bi voljeli možda da im Slovačka ambasada pruži na neki način i neku pomoć. Najveći problem Padinaca je problem Doma kulture. Nemamo Dom kulture, izgore u požaru. Pre 2 godine mi smo tražili od ambasadora pomoć i ja verujem da će ambasada Slovačke Republike zajedno sa kancelarijom Slovaka iz Bratislave dati tu finansijsku pomoć da se već jednom sredi taj Dom kulture i da počne onaj kulturni život što je nekad bio u Padini.